U sportsko-poslovnom centru Pekina Palama sutra će biti održan memorialni turnir u malom fudbalu Mihajlo Drobnjak. Organizatori turnira su Unija studenata Republike Srpske, Studentski parlament Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Savez studenata Fakulteta fizičkog vaspitanja i sporta. Tim povodom naš večerašnji gost je Milan Savić, predsjednik Unije studenata Republike Srpske. Gospodine Milane, dobroveče i dobrodošli u emisiju Puls grada po prvi put, ako se ne varam. Jeste, dobroveče vama i vašim gledalcima. Je li te lakše na ti ili na vi? Na ti može. Može. Evo, za početak razgovora da nam kažeš za sve one gledalce koji nisu upućeni, ko je bio Mihajlo Drobnjak? Mihajlo Drobnjak je bio student Fakulteta fizičkog vaspitanja i sporta, bio je predsjednik Saveza studenata svog fakulteta, je bio član studentskog parlamenta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, član senata Univerziteta u Istočnom Sarajevu iz reda studenata, delegat u Uniji studenata Republike Srpske, neko koji je organizovao mnoge sportske, kulturne, humanitarne aktivnosti, neko koji je zaista ostavio veliki trag, neko koji je bio veliki borac za prava studenata, za poboljšanje uslova studiranja, studentskog standarda, ali sve to nekako ostaje po strani u odnosu na ono kakav je u stvari Mihajlo bio kolega, bio drug, najbolji drug, brat i prije svega čovjek. Ovo je prvi memorijal, je li tako? Ko je došao na ideju da organizuje memorijalni turnir? Studentski turnir u malom fudbalu se organizuje svake godine tradicionalno, s tim što je ove godine po prvi put organizovan u ovakvom formatu i pod imenom memorialni turnir Mihajlo Drobnjak. Ranijih godina su na ovom turniru učestvovale ekipe studenata sa fakulteta čiji sjedište u gradu Istočno Sarajevo. Ove godine smo željeli da to podignemo na viši nivo, pa smo pozvali i ekipe koje su došle tu da učestvuju sa strane, tačnije konkretno mislim na Saobraćajni fakultet iz Doboja i Medicinski fakultet iz Foče. Konkretno Mihajlo je bio organizator prošlogodišnjeg turnira koji se ovdje održao na Palama. Ove godine na turniru će učestvovati 8 ekipa, pored pomenute dvije ekipe, tu su Medicinski fakultet Foče i Saobraćajni fakultet, koji su odazvali našem pozivu. Učestvuje Ekonomski fakultet Parle, Fakultet fizičkog vaspitanja i sporta, ekipa Studentskog centra Pale, ekipa Elektrotehničkog fakulteta i Mašinskog fakulteta i 8. ekipa je simbolično ekipa Mihajlovih prijatelja. Nije sada ni mene lako da govorim, zato što sam, kada se već pomenuo ovaj memorijal prošle godine, kada je preminuo Mihajlo? 8. septembra. 8. septembra. Mihajlo je prošle godine upravo bio moj gost. Htio sam to spomenuti. I Mihajlo je najavio ovaj sportski događaj, ako se ne varam. To je bio ovaj turnir. Jeste, ovaj, to je taj turnir koji je... Ništa nije ukazivalo na situaciju koja se posle toga desila, ali ovom prilikom nećemo pričati o toj situacije koja je bila, kako prijatelji njegovi pamte Mihajla? Mihajla, šta ti kažu? Prije svega pamtimo jer sam ja njegov dugogodišnji prijatelj i prijatelj iz djetinjstva. Pamtimo prije svega kao velikog patriotu i mogu reći sigurno najboljeg čovjeka među svima nama koji smo se družili s njim, eto, gotovo čitavog svog života. Kako ono kažu, dok živimo mi i naši najmiliji koji nisu više među nama, živit će i u tom smislu. Ja pretpostavljam da je ove godine vama kao organizatorima Studentski parlament Univerziteta, Savez studenata, Fakulteta fizičkog vaspitanja i sporta i Unije studenata Republike Srpske i svih učesnika, da će vam ovo zasigurno biti jedan od nekako najemotivnijih trenutaka i sjećanja na vašeg i našeg druga. Jeste, pa baš simbolično Unija studenata Republike Srpske, Studentski parlament Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Savez studenata Fakulteta fizičkog vaspitanja i sporta su organizatori ovog turnira, jer je Mihajlo bio
član svih tih studentskih organizacija i zaista je ostavio dubok trag. I to meni lično i svim našim prijateljima i organizatorima ovog turnira mnogo znači. Kao što si rekla, upravo je Mihajlo sjedio ovdje na mom mjestu i najavljivao turnir koji se održao ovdje na Palama u junu prošle godine. Da li je bilo teško okupiti ekipe? Pa, iskreno da budem, nije bilo teško. Baš jer svi učesnici ovog turnira su poznavali Mihajla i Mihajlo je organizovao sve sportske manifestacije ranijih godina u okviru na nivou kako našeg univerziteta, tako i Republike Srpske. Konkretno mislim na univerzitetske sportske igre koje tradicionalno organizujemo i mnoge druge sportske manifestacije. Hoćete biti dosljedni organizatori vašeg druga Mihajla da organizujete nešto ovako? Jeste se potrudili? Iskreno, istinski smo se potrudili da sve organizujemo i siguran sam da će sutra tokom turnira sve proći u najboljem redu. Iskoristio bih priliku da pozovem sve naše kolege, studente i naše sugrađane da sutra prisustvuju ovom turniru. Turnir počinje ujutru u 11 časova, završnica turnira, odnosno prvi polufinalni duel ekipa će početi u 17:30, drugi polufinalni par će igrati u 18:15 časova, nakon čega će u 19 časova biti kao neki program, simbolično predstavljanje svih ekipa, obraćanje nekog od organizatora i nekog od članova Mihajlove porodice, nakon čega će biti finale memorijalnog turnira. Ja pretpostavljam da ste pripremili neke nagrade u vidu pehara, medalja, nečega što će ovogodišnji prvi memorijal obilježiti i ostati nekako za pamćenje. Hoće, pripremili smo simbolične neke nagrade za najbolju ekipu i za najbolje igrače turnira. Ja sam sigurna da svi oni koji će sutra učestvovati u memorijalnom turniru malom fudbalu u sportskoj dvorani Peki, memorijal koji je dobio ime po našem sugrađanu Mihajlu Drobnjaku, da će im taj turnir ostati nekako urezan u sjećanju i da nije baš i takmičarskog duha, nego da se nekako svi kao njegovi drugovi i oni koji su ga poznavali iz svih ovih aspekata života, da se prisjetite nekoga koji je bio veoma poznat u ovoj lokalnoj zajednici, a napustio nas je kao mlad čovjek. Da li je to cilj organizovanja memorijala, sjećanje i druženje na sutrašnjem danu? Jeste, to je u stvari glavni cilj memorijalnog turnira, jeste u stvari da čuvamo sjećanje, da pamtimo i naš glavni zadatak će biti da generacijama studenata, tačnije studentskih predstavnika, prenesemo sve ovo što smo mi radili, što mi radimo, da to sjećanje na Mihajla i organizacija ovog memorijalnog turnira ostane za dugi niz godina. Ulaz je besplatan za sve posjetioce. Jesmo li rekli sve što smo imali? Evo, ekipa Radio Televizije će svakako sutra biti prisutna da zabilježi ovaj sportski događaj, iako je memorijal, a kao što sam evo i u razgovoru rekla, dok mi pričamo o ljudima, oni će i živjeti u nama i sa nama. Tako je. Zahvalio bih se vama puno na ukazane prilici da najavimo ovako ovaj turnir. Zahvalio bi se naravno i opštini Pale koja nas je podržala i Kulturno-sportskom centru, rukovodstvu Kulturno-sportskog centra koji su nam ustupili besplatno sportsku dvoranu za odigravanje ovog turnira. Milane, hvala puno što si bio naš gost. Ja sam sigurna da se mi vidimo i nekom drugom prilikom i želim drugi put kada dođeš da pričamo o vedrim temama. Jeste bio u pitanju sport, večerašnja tema, ali bit će memorijal i želim vam mnogo sreće da turnir sutra protekne u najboljem redu, da najbolji pobjedi, što da ne, i da ovo zasigurno postane tradicija, bar se nadam, a vjerujem i vi kao organizator.
Hoće, sigurno će postati tradicionalni turnir. Hvala vam puno još jednom. Nema na čemu.